3. aprila u izbornoj trci će učestvovati 8 kandidata, nešto manje nego na izborima pre 5 godina kada ih je bilo 11. Za mesto na Andrićevom vencu ove godine su kandidovane i 3 žene, za razliku od 2017. godine kada nije bilo ni jedne. Kako komentariše predsjedničke kandidate i ko bi po njegovom mišljenju mogao da ostvari najbolji rezultat, pitali smo novinara Zorana Ostojića. Mislim da tu nema dileme, najbolji rezultat će imati Aleksandar Vučić. Drugi će biti Ponoš, treći možda će biti jedna žena, dalje više ne mogu da predviđam. Ali ono što verujem da je sve nas interesuje, će li biti drugog kruga ili ne. Mislim da neće biti drugog kruga, ali neće tu biti Vučićevih ni mnogo preko 50%. Biće tu onako tesno, ali sa drugim kandidatom koji će po mom sudu imati otprilike na nivou Saše Jankovića, teško je da se izgura drugi krug. Predsjednik države je najviši državni funkcioner koga građani biraju direktno na izborima. U trci za predsjednika Srbije na aprilskim izborima naći će se 8 kandidata od aktuelnog predsjednika, bivšeg načelnika generalštaba, profesora Beogradskog univerziteta do desničarskih kandidata. Republička izborna komisija odredila je žrebom raspored kandidata za predsjednika Srbije na glasačkom listiću za izbore 3. aprila na kom će se naći po sljedećem redosledu. Miša Vacić, kandidat Srpske desničarske. Biljana Stojković, kandidatkinja koalicije Moramo. Branka Stamenković, kandidatkinja koalicije Suverenisti. Zdravko Ponoš, kandidat koalicije Ujedinjena Srbija. Milica Đurđević-Stamenkovski, kandidatkinja Zavetnika. Aleksandar Vučić, kandidat koalicije Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Miloš Jovanović, kandidat koalicije Nada. I Boško Obradović, predsjednički kandidat Patriotskog bloka.